sledi pregled dnevne štampe, evo naslovnica vijesti. Vlada se zadužila 750 miliona dolara na 7 godina do 2031. Vratit ćemo 1,13 milijardi dolara. Nakon hedging transakcije, zaduženje u eurima iznosi 687 miliona, a kamata 5,88%, saopštili Spajić i Vuković. Policija po prijavi direktora istražuje ko je sa naloga ljekara i tehničara upisivao ogromnu količinu terapije. U hitnoj krali lijekove i materijal. Očigledne zloupotrebe konstatovao je Fond za zdravstveno osiguranje stvarnim pacijentima nakon posjeti ljekaru upisivan trošak od 500 ili 600 komada igala. Sprema li vlada prinudnu upravu za Šavnik, odbrojavanje do izbora? Lokalni izbori u toj opštini počeli 23. oktobra, pretprošle godine, ali još nisu okončani. Komplikacije u razgraničenju u Tuzi sa Podgoricom traže podjelu bračne imovine i para. Od 5 letjelica aviohelikopterske jedinice MUP-a, 4 su van funkcije. Kod majstora gotovo cijela flota iz MUP-a saopštili da rade na tome da bar jedan avion osposobe uoči predstojeće požarne sezone. Naslovnica dana. Ministarstvo financija uspješno realizovalo emisiju obveznica u dolarima, potom odradilo hedging transakciju. Tajno i organizovano na zadužili 687 miliona. Nakon raspuštanja odbora glavnog grada pokreta Evropa Sad u Podgoričkom PES-u 3 struje i 7 odbornika manje. Iz udruženja naftnih kompanija pojašnjavaju efekte nove odluke vlade Ruske federacije na vozače u Crnoj Gori. Cijene goriva mogu porasti zbog zabrane izvoza Rusije. Ombudsman utvrdio izostanak reakcije vladinog resora zbog ugrožavanja bezbjednosti u ustanovi socijalne zaštite u Podgorici. Korisnik doma zlostavljao stare i iznuđivao im novac. Evo i pobjede. Ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović, iako ima osnova, ne razrješava funkcionere koje je imenovala prethodna vlada. Demokrate čuvaju Tanjevića, osuđeni za zloupotrebu položaja, treba da brine o integritetu policije. Crna Gora se zadužila 750 miliona dolara. Demokratska partija socijalista o nelegalnim poslovima bivšeg izvršnog direktora rudnika uglja Pljevlja. DPS poručuje podnijećemo krivičnu prijavu protiv Lekića, sumnja na višemilionsku korupciju. Nikšić, Crnogorska konzervativna partija, podnijela prijavu inspekciji otkud medicinski otpad u kontejneru kod Doma zdravlja. Vuk Vujsić, građanski aktivista. U nastavku je naš gost u okviru pregleda dnevne štampe. Vuče, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, ja sam Saša. Vlada se zadužila 750 miliona dolara na 7 godina. To je jedna od najvažnijih informacija koje su obilježile dan za nama. O tome će se govoriti i ovih dana. Ministar Vuković kaže da zaduženje nema veze sa najavom povećanja zarada, već da ćemo uz pomoć ovog novca isplaćivati ranija dugovanja. Kako posmatraš ovo novo zaduženje i koja pitanja postavljaš ti? Nije bilo problem što je došlo do zaduženja i to su mnogi komentarisali prethodnih dana, već na način na koji je došlo. To jeste, da li je proces samog zaduženja bio dovoljno transparentan, to jeste, negdje se naglašavalo da je prošla nedelja, je li to zaduženje bilo po stavkom interno, onda sada finansijski stručnjaci komentarišu to da li je mogla da bude niža kamata, na koji način je sklopljen ovaj dogovor. Tako da ono gdje ja mogu samo da problematizujem jeste da u buduće kad se budu radila ovakva zaduženja koja naravno izgleda su planirana zato što je bilo potrebno otplatiti već za ostale kredite, jeste da taj proces bude koliko je moguće transparentan, da se ipak radi. Ja kažem, pogotovo kada govorimo o velikim zaduženjima, o budućnosti države i nešto što će vraćati buduće generacije. To što ovaj nije bio transparentan, na što te sve upućuje?
Pa ovo nije prvi put da imamo netransparentno zaduživanje. Imali smo to i nakon smjene vlasti 30. avgusta, čak u prvih nekoliko dana kada je Crna Gora maltene bila pred najavljenim bankrotom, dogovoreno ovako zaduženje na ovaj način, ali na kraju to zaduženje negdje i spasilo Crnu Goru da može da nastavi da funkcioniše. U suštini, važno je da samo svi procesi koji su od ovakvog značaja budu transparentni, jer možemo doći do malverzacija, do korupcije, do sumnje. Pa evo da čak i iza svega toga nema nikakve niti korupcije, niti malverzacije. Prosto se samo u povjerenju u taj proces, ali i u samu vladu, kad na ovakav način se radi, gubi, to moraju da shvate donosioci odluka. Inače, mislim da ako se u narednom periodu ovako korupne odluke budu rešavale na ovaj način, da će oni biti u problemu u smislu povjerenja građana i da se prosto stvara prostor za tu mistiku, je li moglo ovako, zašto je ovo, da li je neko uzeo procenat i to mjesečno, a nema potrebe za tim, već mislim da javne politike treba da budu što transparentnije i otvorenije. Na naslovnici vijesti informacija o tome da je policija po prijavi direktora istraživala i istražuje koje se naloga ljekara i tehničara upisivao ogromnu količinu terapije. U hitnoj krali ljekove i materijal stvarnim pacijentima nakon posjeti ljekaru upisivan je trošak od 500 ili 600 komada igala. Kako vidiš ovaj slučaj, da li očekuješ zaista da će nadležne institucije ubrzo i otkriti o čemu je tačno riječ? Javna je tajna da što se tiče zloupotrebe kada je u pitanju kupovina ljekova i materijala koje se nabavljaju iz Fonda za zdravstvo su bile često zloupotrijebljene, da su te javne nabavke bile dosta netransparentne, monopolističke i da se kroz Fond zdravstva manipulisalo na način da su određene firme sticale profit, da su imale određeni procenat, a sada kada više posle Evrope je sad jedan na neki način nemamo direktne dohotke u zdravstveni fond, nego se on finansira iz državnog budžeta. Jako je važno da pazimo na koji način će Fond za zdravstvo da troši svoje sredstvo. Evo imamo ukazivanje samog direktora da je došlo do zloupotreba. Treba ispitati slučaj. Mislim da policiji svakako i tužilaštvo treba da bude prioritet. To je iz razloga što se radi o novcu građana i da konačno treba da začepimo, da tako kažem, rupe u zdravstvenom fondu iz razloga što je to jedna od najvećih stavki u našem budžetu nakon uvođenja Evrope sad jedan. I prosto toliko novca se izdvaja da mislim da bismo mogli da dobijemo dosta bolji zdravstveni sistem nego što to imamo danas. Mart je mjesec, polako se i približava ljetnja, samim tim i požarna sezona. Kolege iz Novina Vijesti ističu da od 5 letjelice aviohelikopterske jedinice MUP-a 4 su van funkcije. Kod majstora gotovo cijela flota. Da li očekuješ da će sve biti riješeno prije početka požarne sezone? Uvijek kasnimo. Mislim da iz godine u godinu čitamo ovakve tekstove pred samu požarnu sezonu. Prošle godine smo imali sreću da su meteorološke prilike bile takve da je bilo dosta kiše, pa i da nije bilo potrebe za angažovanjem, većim angažovanjem letilica, ali smatram da mi u vidu ovih klimatskih promjena moramo se na vrijeme pripremiti. Crna Gora kao ekološka država bogata šumama, i to vrijednim šumama, mora imati dobru flotu kada je u pitanju gašenja požara i moramo dati sve od sebe da se ove stvari ne dešavaju. Već da na početku požarne sezone, pogotovo sada, ako ćemo imati jedno vrijeme sušne periode, da imamo flotu koja može da ugasi požar prije nego što dođe do požara većih razmjera, jer napominjem, time gubimo toliko bogatstva da ga nismo svjesni. I nikad niko nije odgovarao za šumske požare, a mi smo u tim šumama na taj način izgubili milijone. Na kraju, napominjem, nije to samo pitanje šuma, pitanje klimatskih promjena i kasnije uticaja na spiranje tla, na poplave u zimskom periodu, a onda kasnije vrlo je opasno i po imovinu
ljudi u tim oblastima, tako da to su sve stvari koje su, kad sve saberete, mnogo jeftinije obezbijediti flotu na vrijeme, možda čak i kupiti neke nove avione, nego da požarnu sezonu dočekamo naspram. I dalje se govori o razgraničenju Tuzi sa Podgoricom kao i Zete. Traže podjelu bračne imovine i para. Sve smo zajedno stekli, ističe ministar Đeljošaj. Da li očekuješ da će ubrzo se riješiti ovo pitanje bez većih problema? Meni se čini da sada ove manje opštine, uz dužno poštovanje naravno prema tim opštinama, ali očekuju da sve svoje nedostatke i rupe vuku iz glavnog grada, to jeste da pokušavaju da uzmu što više imovine je moguće. Smatram da su neka od ovih rešenja nerealna. Traži se tu podjela imovine u smislu odmarališta, Neveruši i ono što se ne nalazi na teritoriji same opštine Tuzi. Pitanje je koliko su te opštine zapravo samostalno države, da li funkcionišu po principima koje bi trebalo zakonski da funkcionišu, tako da mislim da su ovo više malo političke igre, da neko dobije koji glas više kada je u pitanju njegova zajednica, a da ne razmišlja o tome što je ono što je fair i održivo. Znači li to da će se teško doći do dogovora i da su najavi komplikacije? Ja mislim da je tu važno da se država uključi, znači da ne bude da se ne ostavi to samo glavnom gradu i lokalnim samoupravama na odlučivanje, već na neki način da se država uključi i da kaže koji je tu put razgraničenja. Ako smo ovako, evo vidimo, Tuze su mnogo ranije se podijelile, pa nemamo jasno razgraničenje. A imamo opštinu Zetu koja je nekako na brzinu i sve ono pred izbora se odvojila i ona i dalje nema funkcionalnu opštinu, iako se možda trude. Ali onda sada se spas vidi o tome da se što više traži od glavnog grada i kad god nešto pitate, onda je problem zašto su na taj način nastali. Tako da mislim da te stvari ispaštaju na kraju u krajnjem građane. Znači vi u opštini Zeta nemate infrastrukturu koja je potrebna da obslužuje građane i dalje mnoge službe iz glavnog grada obslužuju građane Zeta, a sa druge strane imate također opštinu Tuzi koja je također nema sve mehanizme, pogotovo napomenući odvoz smeća gdje su oni negdje u jednom dijelu smo i zaticali kamione ili ti vozila opštine Tuzi koje izbacuju smeće na ilegalan način i za deponije, pa dio koriste kao deponiju koja se nalazi trenutno u njihovim imovini. Tako da će biti tu sijaset problema koje mora nekako država naravno riješiti i naravno uz taj dogovor, ali ovakve neke nerealne zahtjeve mislim da ne treba ispoštovati. Naravno, ono što je u vidu realnog, ono što se nalazi na njihovoj teritoriji, treba naći rješenje i naći kompromis, ali ne baš na ovaj način. Novi klub u Skupštini glavnog grada za sada ćuti o svom dijelu kolača. Tražit će novi dogovor o podgoričkoj vlasti, to je pod znakom pitanja. U ostatku odborničkog kluba PES-a očekuju da im doskorašnje kolege koje će formirati poseban klub neće biti opozicija, nego podrška u donošenju odluka. Očekuješ li takvu saradnju? Ono što sam vidio jeste da odbornici koji su napustili klub PES-a za sada podržavaju lokalnu vlast, smatraju da lokalna vlast radi u skladu sa onime što su bila njihova politička određenja i planovi, tako da se nadam da ipak do destabilizacije u glavnom gradu neće doći, već da će nekako zajedno sa sinergijom raditi na unapređenju glavnog grada. Naravno, ostaje sad tu da se vidi da li će taj posebni klub koji je formiran i koji je nekako pružio podršku predsjedniku Jakovu Milatoviću tražiti neke funkcije u samom glavnom gradu. Da li će tu biti, da li će doći uopšte do izmjene toga sporazuma i na koji način, to je ono što preostaje da vidimo. Ono što je važno za građane Podgorice jeste da nikako ne dođe se do toga da zbog tih nekih novih dogovora dođe do nefunkcionalnosti samih službi, da normalno funkcioniše glavni grad, tako da je ono što treba pratiti kada su u pitanju i vi dogovori, a ne da bude
samo da kažem, tih političkih previranja, ali nadam se da neće doći do neke veće destabilizacije, jer nekako su tek krenuli da rade, evo sada su prepoznali probleme i sada mislim da je došlo vrijeme da i realizuju svoje planove u narednom periodu. Koliko ih je u glavnom gradu, koliko problema, šta ti sve uočavaš i na što ukazuješ za kraj? Pa najveći problem su u glavnom gradu zato što živi najviše stanovnika. Prije svega to je pravilno odlaganje otpada, reciklaža, infrastruktura, saobraćaj, sijasete problema. Onda tek smo krenuli u boru protiv klimatskih promjena. Treba to mnogo jače, mnogo brže i mnogo nekako planiranije. Uglavnom, to su sve problemi sa kojima se suočava glavni grad, jer pola Crne Gore je u glavnom gradu i sve što se dešava u glavnom gradu osjećaju ti građani. Tako da kada bismo Podgoricu zaokružili kao jedan održivi evropski grad, mislim da bi osjetili brzo većina građana Crne Gore i da je to ključno. Tako da ima sjajan problema, ali najbolje se to može pratiti u vašoj emisiji Oči Podgorice koja svakodnevno nosite. Tako je. Vuče, hvala ti najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala vam.